U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Neustrašivost, hrabrost i odvažnost u velikoj meri se vezuju za ime Jovana Vasovića, koji će na ringu u hali Jezero nastupiti u kategoriji do 76 kg. Od 9 dosadašnjih MMA mečeva iz 6 je izašao kao pobednik, a u Kragujevcu će za protivnika imati izuzetno borbenog Milovana Đekovića. Vasović je najavio žestok rad u pripremnom periodu i pobedničke ambicije bez obzira na kvalitet protivnika. Da se ja bavio samo MMA, uspesi jedino u amaterskom MMA, znači osvojio sam taj jedan turnir u Hrvatskoj. Jedan profi meč, to je bila pobjeda u Boru. To su do sada moja dostignuća. Kakvi su utisci sa tog profesionalnog meča? Naravno da si srećan zbog te pobjede, sve u svemu kada si zakoračio u taj svet MMA, kakve su neke očekivanja i za dalje? Pa nadam se pobjedama, naravno, i da napredujem ja u celoj toj priči, veštini i tako dalje. U Kragujevcu 16. maja na ringu u sportskoj hali Jezero verujemo da će biti oko 4000 gledalaca. Namerit ćeš se na Đekovića. Koliko poznaješ svog rivala i kako su neka tvoja očekivanja vezana za taj meč? Pa čuo sam da je rival mnogo dobar, lično ga ne poznajem. Nadam se pobedi, spremat ću se dobro, jer za takvog protivnika i treba tako se sprema i nadam se pobedi.